Ja sam Ase Selimić, učenica sam 2. razreda Karađorđebegove medrese u Mostaru. Članica sam sekcije Mladi historičari kulturna baština. Cilj historijske sekcije je obilježavanje važnih događaja, datuma i jubileja, kako za Bosnu i Hercegovinu, tako i za cijeli svijet. U sklopu ove sekcije istražuju se važne činjenice i to prikupljanjem podataka sa terena i iz građe naših arhiva, muzeja i biblioteka. Moto historijske sekcije je: svi smo mi historičari ukoliko se trudimo da očuvamo našu historiju. Jer historija nije samo ono što smo bili i ono što smo sada. Historija je ono što ćemo biti. Da bismo bili ono što želimo biti, moramo čuvati i održavati ono što smo sada. Postoji li bolja motivacija od izreke da se na našem prostoru ispod svakog kamena krije historija? Tome svjedoči i naša kulturno-historijska baština. Zovem se Hanan Hujić, 2. sam razred Karađorđebegove medrese u Mostaru. Član sam historijske sekcije Mladi historičari i kulturna baština. Predstavit ću niz aktivnosti koje naša sekcija obilježava tokom cijele godine. 9. novembra obilježavamo rušenje starog mosta u Mostaru zajedno sa ostalim srednjim školama. 25. novembra posjećujemo srednjovjekovni grad Blagaj i fortecu. Povodom 1. marta, Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, naša sekcija priređuje kviz o Bosni i Hercegovini, njenoj historiji i kulturnim baštinama. 15. aprila obilježavamo Dan Armije Republike Bosne i Hercegovine. 11. jula na godišnjicu genocida u Srebrenici naša sekcija posjećuje memorijalni centar u Potočarima, kao i Srebrenicu i Bratunac.